Novi Sad. Prvi put spomenut 1694. godine. Ponikao na tlu nekadašnjeg Panonskog mora, sada drugi najveći grad u Srbiji. Na 80 km od prestonice Beograda, privredni, kulturni, naučni i obrazovni centar pokrajine Vojvodine, izrastao na obali Dunava, u samom korenu prvog nacionalnog parka u Srbiji, Fruške gore. Spoj različitih kultura i nacija, kao i raznovrsno istorijsko nasleđe, oduvek su krasili Novi Sad i činili ga prepoznatljivim. Od 1864. Novi Sad je dom Matice Srpske, najstarije srpske biblioteke i prve javne naučne biblioteke kod Srba. Pored kuće starog magistrata i Vladičanskog dvora, važan svedok razvoja kulture Novog Sada je Srpsko narodno pozorište, koje je proslavilo jubilarnih 150 godina postojanja. Novi Sad je širom sveta prepoznatljiv po Petrovaradinskoj tvrđavi, starom gradu na obali Dunava, koji je oblikovan 5 vekova dugim smjenjivanjima ugarskih i austrijskih uticaja sa jedne i turskih sa druge strane. Petrovaradin, grad na steni čvrst kao vera, nekada stari grad, sada je sastavni deo i opština grada Novog Sada, a i dom jednog od najvećih festivala u jugoistočnoj Evropi, Exita. Univerzitet u Novom Sadu je drugi po veličini univerzitet u zemlji. Trenutno se ovde obrazuje skoro 50.000 studenata, što Novi Sad, grad sa 400.000 stanovnika, čini najvećim studentskim gradom u Srbiji. Statistički gledano, svaki 8. stanovnik Novog Sada je student. Prosvetna delatnost na ovim prostorima ima viševekovnu tradiciju. Počev od osnivanja katoličke latinske škole u Baču u 11. veku, pa do 2010. godine, kada je istorija obrazovanja duga 9 vekova obeležena jubilejom pola veka Novosadskog univerziteta. Danas se univerzitet sastoji od 14 fakulteta, preko 60 naučno-obrazovnih institucija i okuplja 3000 zaposlenih akademskih radnika u svojstvu naučno-nastavnog osoblja. Poseban šarm Novosadskom univerzitetu daje i činjenica da je to jedini pravi studentski kampus u celoj Srbiji. Prirodno-matematički fakultet je ambiciozna naučno-istraživačka i obrazovna visokoškolska institucija koja neguje osnovna i primenjena istraživanja, pre svega u oblasti prirodno-matematičkih naučnih disciplina. Od svog osnivanja 1969. godine pa sve do danas, Prirodno-matematički fakultet stalno napreduje i beleži uspehe u razvoju naučno-istraživačke delatnosti. Danas je jedna od vodećih visokoškolskih ustanova u Srbiji sa značajnim naučnim potencijalom koji čine profesori i istraživači s iskustvom, ali i veliki broj mladih istraživača o kojima se na fakultetu posebno brine. Prirodno-matematički fakultet teži da postane jedna moderna, respektibilna, naučna i obrazovna institucija, ali pri tome ne želi da izgubi svoje korene i želi da sačuva tradiciju dugu 40 godina. Ovaj fakultet kao osnovnu viziju i kao svoju strategiju ima politiku razvoja kvaliteta i izvrsnosti. I da bi to postigao, postavio je sledeće zadatke. Da se razvija kult znanja na fakultetu, da se stimuliše i da se unapređuje ljubav studenata prema učenju, prema nauci, prema naučno-istraživačkom radu, da se stimuliše individualnost i kreativnost kako studenata, tako i nastavnika, da se favorizuje i da se poštuje raznolikost i da se otvaraju našim studentima vrata sveta. Na fakultetu trenutno studira skoro 6.000 studenata, od kojih je preko 400 na master i doktorskim studijama, za čije obrazovanje se stara preko 500 zaposlenih, od kojih oko 300 nastavno-naučnog osoblja. Izuzetna pažnja se poklanja kako kontinuiranom profesionalnom razvoju i usavršavanju naučnog kadra, tako i kvalitetu nastavnog procesa kroz različite studijske programe, naučne i stručne skupove, gostovanje eminentnih stranih predavača i praktičan rad koji studentima omogućava iskustvo na konkretnim izazovima sa kojima se mogu sresti u svom daljem radu.
Studenti, sadašnji, bivši, budući su u centru pažnje fakulteta, jer su uspehi i zadovoljstvo samih studenta najkredibilnija ocena uspešnosti fakulteta. Na Prirodno-matematičkom fakultetu predaje čak 16 akademika. Nastava na Prirodno-matematičkom fakultetu se realizuje u okviru 38 akreditovanih studijskih programa na svim nivoima akademskih studija, osnovne, diplomske master, diplomske doktorske i strukovne, po modelu i principima Bolonjske deklaracije. Nastava i naučno-istraživački rad izvode se na 5 departmana. Departmanu za biologiju i ekologiju, Departmanu za fiziku, Departmanu za geografiju, turizam i hotelijerstvo, Departmanu za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine i Departmanu za matematiku i informatiku. Studentima se pružaju veoma dobri uslovi za napredovanje i mnoštvo mogućnosti za realizaciju studijskih putovanja i boravka na stranim univerzitetima koje je moguće ostvariti kroz programe mobilnosti i razmene, stručne prakse, međunarodne projekte u kojima fakultet učestvuje. Diploma Prirodno-matematičkog fakulteta polako, ali sigurno postaje vidljiva i prepoznatljiva i u svetu, zahvaljujući našim studentima i istraživačima koji su veoma uspešni u nastavku školovanja i karijere u inostranstvu. Prirodno-matematički fakultet je dom mnogim studentima čiji rad i trud ne prolazi nezapaženo. Nagrade koje studenti ostvaraju na mnogobrojnim takmičenjima samo su potvrda kvaliteta rada na matičnoj instituciji. U 2010. godini nagrađeni su mnogobrojni studenti, a neki od nagrada koje su osvojili su stipendija dr. Zoran Đinđić, stipendija Exit fondacije, prva nagrada u programiranju za aplikaciju Android platforme najnovije generacije smart mobilnih telefona, nagrada Kristalna kugla od Kolegijuma za visoko obrazovanje vojvođanskih Mađara, učešće na naučnom forumu BioVision u Lionu 2010. i mnoge druge. Departman za biologiju i ekologiju organizuje nastavu u okviru 6 katedri. Katedra za botaniku, u okviru koje se izvodi nastava velikog broja zastupljenih predmeta u oblasti botanike. Katedra za fiziologiju, genetiku i histologiju, zadužena za organizaciju i izvođenje kurseva iz oblasti fiziologije životinja, genetike i uporednih histologije s embriologijom. Opšta zoologija, morfologija i sistematika beskičmenjaka, diverzitet faune beskičmenjaka, uporedna anatomija i sistematika hordata, zoološki praktikum i mnogi drugi srodni predmeti obuhvaćeni su katedrom za zoologiju. Takođe, kao poseban deo departmana kroz rad u mikrobiološkoj laboratoriji organizovana je katedra za mikrobiologiju. Katedra za humanu biologiju i metodiku nastave biologije je deo departmana koji se bavi istorijskim razvojem biologije kao nauke, razvojem i analizom metoda nastave biologije u uzrasno i strukovno različitim ciljnim grupama. U okviru katedre za ekologiju i zaštitu životne sredine izučavaju se sadržaji iz biohemije, molekularne biologije, hidrobiologije, ekologije životinja, ekologije biljaka i zaštite životne sredine. Za biološke nauke sam se opredelio iz jednostavnog razloga što bolje i kvalitetnije poznavanje prirode kao i sam odnos prema životnoj sredini je imperativ u savremenom dobu, tako da mislim da neću pogrešiti ako kažem da su u stvari biologija i ekologija nauke u trendu. Inače sam trenutno u izradi svoje doktorske teze. Eksperimentalni deo istraživanja sprovodim u tropskim šumama Šrilanke na arborealnim vrstama vodozemaca gde odlazim 3 puta godišnje, ne bih li prikupio neophodne podatke za svoju tezu. Stoga mogu reći da sam ja u stvari čovek iz džungle, ali sa PMR. 49 godina rada na usmerenju geografija i 19 godina na usmerenju turizam ukazuju na bogato iskustvo Departmana za geografiju, turizam i hotelijerstvo, a to potvrđuju i dostignuća. Departman za geografiju, turizam i hotelijerstvo organizuje nastavu na 6 katedri. Katedra za fizičku geografiju, katedra za društvenu geografiju i metodiku nastave geografije, katedra za turizam, katedra za hotelijerstvo, katedra za lovni turizam. Pored obrazovne i naučne delatnosti, Departman za geografiju, turizam i hotelijerstvo ima i jako razvijenu izdavačku delatnost. Departman izdaje međunarodni naučni časopis Geografika Panonika iz oblasti geografije i turizma, međunarodni naučni časopis Turizam iz oblasti turizma, kao i naučno-popularni časopis GEA. Moje studiranje na geografiji je počelo dosta naivno. Kao svaki mladi čovek, pratio sam neke svoje želje, neke svoje ambicije. Ja sam oduvek voleo prostor, voleo sam prirodu, voleo sam teren. Jednostavno, zbog toga sam smatrao da studiranje na geografiji stvarno pruža sve te mogućnosti koje bi faktički ispunilo moje snove.
Trenutno moja uža naučna oblast je geonasleđe i geoturizam, dakle neka vrsta amalgama geografije, odnosno geonauka i turizma koji se izučavaju na našem departmanu. S obzirom da je naš opseg istraživanja poslednjih 1.000.000 godina, a da je Zemlja stara oko 4,5 milijarde godina, ostavit ćemo mnogo prostora i za dalje generacije da se bave ovom vrstom istraživanja. Departman za fiziku podeljen je na 5 katedri. Katedra za eksperimentalnu fiziku kondenzovane materije orijentisana je pre svega na studijske grupe za obrazovanje fizičara različitih profila, kursevima na polju fizike kondenzovane materije, čvrstog stanja i materijala, novih materijala u medicini, stomatologiji i drugim sferama nauke i života. Početak rada katedre za fizičku elektroniku vezan je za 1969. godinu i početak izučavanja fizike ionizovanog gasa i plazme na Prirodno-matematičkom fakultetu. Nastavu iz nuklearne fizike, fizike elementarnih čestica, elektriciteta i magnetizma, biofizike i zaštite životne sredine pokriva katedra za nuklearnu fiziku. Izučavanjem teorijske fizike kondenzovanog stanja materije, tačnije izučavanjem slojevitih fero i antiferomagnetika i drugih magnetnih sistema sa složenim magnetnim rešetkama, bavi se katedra za teorijsku fiziku. Katedra za opštu fiziku i metodiku nastave fizike povezane sa nastavnom laboratorijom za medicinsku fiziku, nastavnom laboratorijom za mehaniku i termodinamiku i metodiku fizike i nastavnom laboratorijom za opštu fiziku. Departman je izdavač publikacije Journal of Research in Physics. Fizika nas kao fundamentalna nauka usmjerava da učimo iz dokaza o prirodi stvari, potom stalno tragamo za primjenom naučenog i na kraju steknemo sposobnost i sami da otkrivamo dokaze o prirodi stvari. Od malena sam maštala da postanem nuklearni fizičar, zato što je to uvijek bilo primamljivo, nepoznato, donekle primamljivo zato što je opasno. PMF se meni, a i većini ostalih koji nastoje da razmišljanjem prevare vrijeme nametnuo kao prirodan izbor i smatram da ljudima koji se odluče da upišu PMF obezbeđuje sigurnije znanje i budućnost. Iako sam novosadsko dete, studije astronomije sam završila u Beogradu, u stvari, pošto tada ih nije bilo ovde u Novom Sadu, ali sam nakon toga otišla u Ameriku gde sam završila doktorske studije na Univerzitetu Illinoisa. Međutim, posle toga sam odlučila da se vratim kuću u Novi Sad. Na moju veliku sreću, od 2002. godine su se konačno otvorile studije astronomije u Novom Sadu sa možda nešto malo drugačijim konceptom od onih koje postoje još uvek u Beogradu. Imamo nešto malo savremenije predmete, novije, kojima se danas u svetu posvećuje jako velika pažnja. I ja recimo predajem na nekim od tih predmeta gde, osim što pokušam da prenesem znanje našim studentima, pokušavam i to da uradim na neki možda malo moderniji način na koji možda nisu navikli do sada, ali ovako dosta dobro to prihvataju.